Poštovani gledatelji, nogometaši Gorice zajedno sa brojnim sportašima Hrvatske uključili su se u humanitarnu akciju udruge Petra Tijeca Lepini, kojom želimo ukazati na potrebe djece s teškoćama i pozvati sve da se uključe u humanitarne aktivnosti ovog tipa. Nogometaši Gorice će do kraja prvenstva za tu prigodu prije utakmice istrčavati u majicama udruge Petra Tijeca Lepini. Neno, koja je baterija puna? Imaš tri. Filip, u igru su ušli broj 20, Šane Perica i broj 28, Zetulajev Ilijas. Bravo!
na obranu za gorski policije i da se projekt 14 i Jerko Dučmetra. Ajmo pjeru, Lezi dole. Hvala što pratite kanal.